Nakon što je odbrana Saše Ćurguza u završnoj riječi zatražila oslobađajuću presudu za zločine počinjene na području Bihaća, Državni sud zakazao izricanje presude za 30. mart. Ćurguzova braniteljica Anja Loga kazala je u završnoj riječi da tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije dokazalo da je na području Bihaća 92. godine postojao širok i sistematičan napad na civile, kao niti da su djela optuženog bila dio tog napada. Odbrana je optužnicu tužilaštva ocijenila nepreciznom, svjedok je optužbe nekredibilnim, ističući da oštećeni nisu imali medicinsku dokumentaciju, niti su identifikovali optuženog. Ovi svjedoci su kontradiktorni, kontaminirani. Jasno je zašto sudeće vijeće ne dopušta svjedocima da sjedi u sudnici, da ne bi slušao iskaze drugih svjedoka. A ovi, većina svjedoka, su priznali na glavnom pretresu da su pričali sa drugim ogarašima i da su u skladu s tim i popunjavali svoje izjave i tako reći mijenjali ih. Ćurguz je kao bivši pripadnik iz Viđačkog voda 15. Bihaćke brigade Vojske Republike Srpske optužen za zločine počinjene u ljetu 92. godine na području opštine Bihać. Kada je u pitanju ubistvo 11 zatvorenika i servisa na jami Bezdan Hrgar, odbrana izrazila žaljenje, ali smatra da vijeće ne bi trebalo pokloniti vjeru zaštićenom svjedoku S1. Ovaj svjedok je, kako je navela odbrana, kazao da je Ćurguz pucao u zatvorenike u potiljak iz pištolja Magnum, a forenzički dokazi govore da su povrede nanesene automatskom puškom. Nepravosnažna presuda biće izrečena 30. marta. Na suđenju Naseru Oriću i Sabahudinu Muhiću, svjedok odbrana Sabahudin Tutundžić je kazao da u akciji na selo Kunjerac 92. godine nije učestvovao drugooptuženi, kao ni jedinice iz Srebrenice i Cerske. Na Kunjerac nije mogla učestvovati zato što ima rudnik Sase. To vam je sad isto, ako treba da pojasnim, da sad napada ovdje Sarajevo iz Visoko. Kako je moglo da preođe ako srpske snage držale Vogošću tu? Znači, Kunjerac, Biljača je između Muslimansko, pa su Sase, pa je Srebrenica. Aha. Znači, nije mogo nikako da preskoči Sase da bi došao da napadne i Srebrenice Kunjerac. Jedino ako je ptica, možda može. Tokom davanja iskaza, svjedok je pojasnio da drugooptuženi Sabahudin Muhić, kojeg je poznavao od prije rata, također nije učestvovao u akciji na selo Kunjarac, kao i da je Nasera Orića upoznao tek 93. godine. Orić i Sabahudin Muhić optuženi su da su kao pripadnici teritorijalne odbrane armije Bosne i Hercegovine učestvovali u ubistvu tri srpska zarobljenika 92. u mjestima Zalazje, Lolići i Kunjerac. Prema optužnici, Orić je bio komendant štaba teritorijalne odbrane armije Bosne i Hercegovine, a Muhić pripadnik tih snaga. Suđenje se nastavlja 28. marta. Zbog izostanka optuženog Joze Sliškovića u sudu Bosne i Hercegovine odgođeno je suđenje za organizovani kriminal, pranje novca i poreske utaje. Kako je pojasnio branilac Jerko Čilić, Slišković mu je otkazao punomoć, te ga obavijestio da se nalazi na liječenju u Mostarskoj bolnici, dodavši da nema medicinsku dokumentaciju koju bi priložio sudu. Za Slišković Jozu je bolnica u Mostaru dostavila jedan dopis u kome kažu da se on tako samovoljno javlja na ležanje, da oni njega prime, on odloži malo i oni ga otpuste i da nema potrebe za njegovim bolničkim ležanjem. Nadalje, prema nalazu i mišljenju vještaka, neuropsihijatara, Jozo Slišković je uračunljiv i sposoban da prati ova suđenja. Predsjedavajuća sudskog vijeća Amela Huskić je rekla da je iz bolnice u Mostaru stigao dopis vezano za optuženog Sliškovića. Pošto optuženi nije dostavio odgovarajuću medicinsku dokumentaciju, Državni sud je donio rješenje da Sliškovića na naredno ročište dovede sudska policija. Optužnica, pored Sliškovića, tereti Jerka, Slavu i Jozu Ivankovića Lijanovića, Milorada Bahilja, Željka Mikulića, Draženka Kvesića, Mirjanu Šakotu, Mirka Galića i Miroslava Čolaka, da su kao grupa za organizirani kriminal izbjegli da plate porez u iznosu od oko 200.000 konvertibilnih maraka. Jerko, Slavo i Jozo Ivanković, Lijanović i Čolak optuženi su i za pranje novca, dok su Bahilj, Slišković, Mikulić, Kvesić, Šakota i Galić optuženi za neplaćanje poreza. Pored firmi Lijanovići, Mimo, Farmer i Farmko, optužnice tereti i pravno lice Optimum za neplaćanje poreza. Nastavak suđenja je planiran za 28. marta.